أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونصلي ونسلم ونبارك على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. ونحييكم بتحية الإسلام، بتحية أهل الجنة ورضوان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام. Veliko nam je zadovoljstvo da ovoga dana na ovome mjestu sa ovakvim lijepim brojem i ovako lijepim našim gostima, vaizima, profesorima, večeras uz Allahu tebareke ve taala pomoć budemo do kraja aktuelni i govorimo o krajnje aktuelnim temama koje zaokupiraju čitavu javnost. Nećemo kazati samo Bosne, nego čitava svijeta. Mnogo ljudima prolazi kroz glavu i ljudi su danas u jednom, da kažemo, u jednoj medijskoj blokadi, pod medijskim monopolom, tako da ljudi imaju pravo da samo konstatuju ono što, nažalost, često mediji skuhaju, ispakuju i u svoj posebni celofan zamotaju i onda ponude javnosti. Nakon se samo mora kazati amin. Pa želimo uz Allahu tebareke ve taala pomoć iskoristiti ovo slobodno vrijeme i nadamo se još uvijek slobodu govora da progovorimo na temu ekstremizam, terorizam, obim i definicija. Svakako je tema do kraja zanimljiva, a još su itekako i zanimljivi oni koji će govoriti o toj temi, pa će sa moje desne strane profesor Nusret Imamović govoriti o definiciji ove teme, a sa lijeve strane naš profesor Enes govorit će o obimu ove teme. Pa je ovo samo prilika da vas uvedem i najavim, kao što je uobičajeno, naše goste i vaize, a zatim odmah nakon toga prepuštamo njima priliku da nam objasne i dadnu definicije i dadnu nam obim ove teme, a vas zamoljavam da u najljepšem domenu saslušate i onda sebi date za pravo nakon završetka ove teme da postavljate pitanja. Poželjno bi bilo da ta pitanja budu u pismenoj formi, kako bi uz Allahu tebareke ve taala pomoć dali i vama pravo da podijelite zajedno s nama ovo o čemu večeras želimo da govorimo. Molimo našeg gospodara da nam odriješi jezik i da dadne našim profesorima jezgrovit govor, a vama sabor, da zaista iskreno i ispravno priđemo i pojasnimo o čemu se radi. Falyatafaddal. Alhamdulillahi rabbil alamin, as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Muhammad ibn Abdillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira wa ba'd. Draga braće i poštovane sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A nakon toga, kad govorimo o ekstremizmu, onda je to neodvojivo, znači, od aktuelne teme danas u svijetu terorizma, ali kad govorimo o definiciji ekstremizma, onda imamo, znači, nekoliko
termina koji se usko vežu za ovaj ekstremizam i svaki od njih se koristi da se ukaže na značenje nečega ekstremnog, nečega što prelazi granice. Pa ovaj ekstremizam u osnovi, kad se o njemu govori zapravo o pretjerivanju u vjeri. Dakle, nešto ekstremno u vjeri je pretjerivanje u vjeri, to je zastranjivanje u vjeri. Bilo da čovjek pretjera u određenim stvarima u vjeri ili da zastrani u drugu stranu, da napušta vjeru i ostavi njene, zanemari njene propise, pa se radi dakle i o gulubu, pretjerivanju i o tetarrufu, zastranjivanju ili ekstremnom, ili ovaj izraz tetarruf je najbliži našem izrazu ekstremizam. Naravno, u svijetu danas kad se govori o ekstremizmu, neodvojivo je, dakle, i ljudi kad govore o ekstremistima, neodvojivo je to od terorizma, jer ovaj terorizam o kojem se danas mnogo govori u svijetu, zapravo kod svih je nužna posljedica ili obavezna posljedica samog ekstremizma. Pa zato ćemo mi kad govorimo o definiciji zapravo govoriti o definiciji ekstremizma ili pretjerivanja u vjeri. Pa da budemo, znači, najasno o čemu pričamo. Dakle, govorimo o pretjerivanju u vjeri, njihovim oblicima i naravno o obimu i onome što se događa kao posljedica pretjerivanja, govorit će moj kolega uz Allahovu pomoć. Pa kad govorimo o pretjerivanju u vjeri, pretjerivanje u vjeri u islamu je strogo zabranjeno, pokuđeno, ružno, odvratno, tako. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što prenosi Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, je na hadžu bio sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon boravka na Muzdelifi, pokret je bio sa Muzdelife prema Mini gdje se bacaju kamenčići na džemreta, pa je naredio Abdullah ibn Abbas da mu prikupi kamenčići koje će baciti na džemre. Pa je Abdullah ibn Abbas prikupio kamenčiće i donio Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a onda je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo taj jedan kamenčić koji se baca na džemra, pa pokazao ashabima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: "Bimithli na'am, bimithli haula wa iyyakum wal ghuluw fi ad-din, fa inna al-ghuluw fi ad-din ahlaka man qablakum aw fa inna man kana qablakum halaka, odnosno ahlakahum al-ghuluw fi ad-din." Pa je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ovakvim gađajte, pa je pokazao taj mali kamenčić, ovakvim ili sličnim kamenčićima gađajte. Dobro se čuvajte pretjerivanja u vjeri. Teško vama ukoliko pretjerate u vjeri. Dakle, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem šta? Iyyakum wal ghuluw je arapski izraz koji upućuje na prijetnju i na žestoko upozorenje na stvar koje se treba klonuti i čuvati. Dakle, pa Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem upućuje na to da se trebaju muslimani da klone pretjerivanja, pa je upozorio da je između ostalog one koji su bili prije vas uništilo ili upropastilo pretjerivanje u vjeri. Pa ćemo se ovdje skoncentrisati na ovo pretjerivanje u vjeri i one prije vas koje je pretjerivanje uništilo i upropastilo. Na koji način? Tako što ćemo se vratiti na Allahovu knjigu, pa kaže uzvišeni u Allahovoj knjizi: "Kul ja ahlal kitabi la taglu fi dinikum ghayra al-haqq", o ahlul kitabi, ovi kojima je knjiga data prije. Vidite, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže one prije vas je upropastilo pretjerivanje, a onda Allah subhanahu wa ta'ala se naređuje Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a time i nama: obratite se, recite, o vi kojima je knjiga data prije, nemojte
govoriti o Allahu ništa osim onoga što je istina. Dakle, nemojte pretjerivati u vjeri u drugom ajetu ja ehlal kitabi la taglu fi dinikum wa la takunu ala Allahi illa al-haq. O ehlul kitabi, ovi kojima je data knjiga prije. Ovdje kad se kaže data knjiga prije, misli se na židove i kršćane. Ovi židovi i kršćani, nemojte pretjerivati u svojoj vjeri i ne govorite o Allahu ništa osim što je istina. Pa sa ovog aspekta, dakle, prvo da pojasnimo da je pretjerivanje u vjeri haram, zabranjeno, pokuđeno, odvratno, nešto na što je upozorio Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je to faktor koji ne utiče na uzdizanje i napredovanje koje on želi možda i priželjkuje onaj koji eventualno pretjeruje u vjeri, jel tako? Nego će pretjerivanjem u vjeri postići suprotan efekat, to će ga odvesti u propast. To će ga odvesti u propast. Prvo ćemo pokušati da ukratko objasnimo da su islamski učenjaci govorili o pretjerivanju i definisali pretjerivanje u vjeri. Međutim, ima jedna velika manjkavost da naši savremenici nisu uspješno odgovorili na ovaj izazov i nisu došli sa nekom jedinstvenom definicijom pretjerivanja u vjeri. Nisu došli sa nekom jedinstvenom definicijom pretjerivanja u vjeri, iako je ona vrlo jednostavna. Pa ćemo, dakle, odmah to spomenuti da se može reći da je pretjerivanje u vjeri svaki prelazak granica koje je vjera postavila. Međutim, šta je prelazak granice koje je vjera postavila, mora se analizirati ili ustanoviti sa aspekta same ove vjere. Odnosno, onaj kog za nešto kaže da je pretjerivanje u vjeri, ili za nekog kaže da je pretjerao u vjeri, mora zato imati dokaz u Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, to mora dokazati samom ovom vjerom, odnosno temeljima ove vjere. Zašto? Zato što shodno atmosferi u kojoj čovjek živi i shodno njegovom samom pridržavanju vjere, stepenu njegove privrženosti vjeri. Shodno tome, ocjena šta je pretjerano, a šta nije u vjeri, bit će jako uvijek subjektivna, je li tako? Pa onaj ko se ne drži vjere, njemu je svaki oblik vjere, je li tako, svaki oblik ispoljavanja vjere pretjerivanja. Ili onaj ko živi u sredini u kojoj se vjera ne praktikuje, u kojoj je vjera nepoznata, svaka pojava vjere i svaka pojava koja upućuje na pridržavanje vjerskih propisa za njega će biti pretjerivanje. Pretjerivanje je nešto što se sigurno događa. Međutim, kako kaže Hasan Nedevi, jedan od islamskih učenjaka, rahimahullahu ta'ala, da je spuštanje ili prozivanje određenih pojedinaca ili skupina ili određenih pravaca i škola koje se pojavljuju u islamu i etiketiranje da su od onih koji pretjeruju ili da su pretjerali ili da su oni gulat, kako kažu Arapi, znači oni koji su pretjerali, to je stvar koja traži preciznu studiju i analizu. Međutim, koliko su islamski učenjaci bili precizni, odnosno neprecizni, i svi ostali koji su govorili o pretjerivanju, vidjet ćete kad spomenemo određene tekstove koji govore o tom stanju. Pa, islamski učenjaci prije svega, kad govore o pretjerivanju u vjeri i guluvi i onima koji su pretjerali u vjeri i o ekstremistima, je li tako, islamski učenjaci govore o ekstremistima muslimanima, je li tako, muslimani koji su pretjerali u vjeri, onda ćemo vidjeti da tu nema precizne definicije. Nego će to pretjerivanje spomenuti kroz određene njegove manifestacije, a ne kroz jednu definiciju koja će biti precizna i ograničena, a obuhvatiti i opisati pojavu. Pa ćemo vidjeti da često, čak islamski učenjaci, i navešću jedan primjer za to, kad definišu pretjerivanje u vjeri, onda poslije sami na neki način zapadnu u jedan od oblika tog pretjerivanja. Pa, na primjer, šejh Muhammed al-Ghazali, rahimahullahu ta'ala, je rekao za pretjerivanje u vjeri da je to, znači,
pokuđena privrženost i zaleđenost na određenim stavovima i mišljenjima i nesposobnost ili nepostojanje volje da se o tim stavovima uopšte raspravlja i uzimanje u obzir ostalih mišljenja, nerazmatranje, znači ne ulazeći i onaj koji je pretjerao u nečemu, ne ulazi uopšte i ne razmatra druga suprotna mišljenja. Tako je na jednom mjestu otprilike definisao pretjerivanje u vjeri. Dakle, da je to čvrsto držanje nekog, pristrasno držanje nekog mišljenja, ne prihvata se, dakle, to postaje tema u kojoj nema rasprave i ne prihvata se uopšte, ne uzma se uopšte u razmatranje neko drugo mišljenje. Na drugom mjestu kaže, to je čvrsto držanje stavova u stvarima u kojima postoji razilaženje. To tako? Držanje čvrsto za stavove u kojima postoji razilaženje i opet neprihvatanje, dakle, nikakve rasprave i bez ikakvog, znači, mogućnosti da se o tom mišljenju raspravlja. Pa ćemo onda vidjeti kad Imam Al-Gazali poslije toga, Šejh Gazali, kad poslije toga navodi primjere, kaže kao na primjer pokrivanje žena, pokrivanje lica žene. Navodi to kao manifestaciju ekstremizma, kao oblik ekstremizma, ili navodi kao oblik ekstremizma mišljenje da je muzika haram. Pa mi kažemo subhanallah. Pogledajte kako je malo prije definisan ekstremizam, tako? Čvrsto držanje za mišljenje u kojem ima razilaženje, je li tako? A onda je sasvim subjektivno spomenuo stvari koje ni na kakav način se ne mogu karakterisati kao ekstremizam. Tako, pokrivanje lica žene je pitanje jednoglasno među svim muslimanima, nema nikakvog razilaženja da je to stvar vjeri i da je to propis vjeri. Nema razilaženja. Svi muslimani, svi islamski učenjaci, svi oni koji su namirisali makar malo miris šerijata, znaju da je to propis vjeri. Nego postoji razilaženje da li je uvijek vađib, da li je uvijek stroga obaveza ženi da pokrije lice i da li je haram ako žena otkrije lice. Tu ima razilaženja. Da li je žena, znači, koja pokrije lice postupila prema propisima islama ili nije, tu nema razilaženja. Dakle, to je sigurno propis vjeri. Pa vidimo, dakle, kad ljudi definišu, onda možemo donekle da uzmemo da potrefe to značenje ekstremizma, međutim, kad hoće da praktikuju, onda dolazi do brkanja. Isto tako, da se mišljenje da je muzika haram u islamu uzme kao manifestacija ekstremizma ili ekstremno mišljenje u islamu je sasvim neprihvatljivo. Naprotiv, kroz čitavu istoriju islama, na prste jedne ruke i manje od toga se mogu jedva spomenuti. I onaj koji istražuje naučit će se da nađe koji su to imami i šejhovi kroz čitavu ovih 15 stoljeća spomenuli ili mislili da je muzika haram. Svi redom su smatrali da je haram. Kao i pokrivanje žene, kao pokrivanje lica žene. Dakle, 13 stoljeća islama muslimani pamti da su sve žene muslimanke pokrivale lice. Tek u 14. stoljeću sad, je li tako, u zadnje vrijeme, to postaje pitanje, je li tako, ili postaje kao oblik ili manifestacija ekstremizma. Tako da ćemo vidjeti da čak neki šejhovi kao što je Muhammed bin Halid, spominje u Mađaratul Arabi, spominje i čudi se, o tako muslimanki koja je pokrila lice i kaže odakle je ova čudna odjeća. Subhanallah, odakle je ova čudna odjeća. Kako se može zanemariti tako čitava istorija islama i na taj način, znači, dolazimo do toga da ljudi jednostavno onda kad pokušaju da definišu ekstremizam u islamu, onda ga definišu daleko od islama. Onda ga definišu daleko od islama i islamskih propisa i daleko od onoga čime je bila ispunjena
i što je bilo uobičajeno kroz čitavu istoriju islama. Zanemaruje se, dakle, naučno istraživanje i onda se površno, bez naučnog istraživanja i učenja, određena pojava i određeni pojedinci proglase ekstremističkim. Poslije ovoga prijeći ćemo na to da pokušamo da predstavimo kako su sekularisti u muslimanskim zemljama, sekularisti od muslimana, kako su definisali ekstremizam. Islamski ekstremizam, odnosno ekstremiste muslimane. Pa jedna od definicija koja se može naći i pročitati, koje su čitane i proučavane na njihovim seminarima i njihovim samitima i kongresima koji su održavani širom muslimanskih zemalja, kao što je Egipat, Tunis i tako dalje. Pa između ostalog jedna od definicija kaže to je izlazak iz pravila i ideoloških i zakonskih okvira sa kojima je zadovoljno društvo. Šta je to? To je izlazak iz pravila ideoloških i zakonskih okvira sa kojima je zadovoljno društvo, ili na drugom mjestu to je izlazak iz uobičajenog i opšte poznatog u vjerovanju, osjećanju, ponašanju kod većine ljudi. Pa vidimo ovdje da sekularisti uvijek se vraćaju na što? Na većinu. Ovdje moram da kažem da ovo mjerilo kod sekularista ništa ne vrijedi. Zašto? Zato što ova većina, dakle, nije pravilo u islamu. Naprotiv, Allah subhanahu wa ta'ala na mnogo mjesta u Kur'anu i Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem na mnogo mjesta ukazuju na to da većina često može da bude u zabludi, a da manjina bude na istini, zavisno ko se drži šerijatskog dokaza. وَإِنْ تُطِعْ أَكْثَرَ مَنْ فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَنْ سَبِيلِهِ. Ako budeš slijedio većinu na zemlji, odvešćete sa Allahovog puta. Dakle, gdje ćete odvesti? U zabludu. Gdje ćete odvesti? Na sramputicu? Dobro. Dakle, manjina će često biti, čak šta više, među islamskim učenjacima često kad se raspravlja o određenim pitanjima u kojima ima razilaženja i postoji razilaženje, i kad se gleda koje će se mišljenje okvalifikovati kao ispravno i pretežno, jel tako, ne gleda se koliko je učenjaka zastupa jedno, a koliko drugo, nego se gleda u dokaz i obrazloženja, u snagu dokaza i obrazloženja. Pa onaj ko osnaži svoje mišljenje dokazom i obrazloženjem, njegovo mišljenje prolazi i njegovo mišljenje se prihvata. Međutim, općenito, kad govorimo o sekularistima, onda ćemo vidjeti da oni čitavo vrijeme kad govore o ekstremizmu, uvijek govore da je to pokušaj, dakle, da se vjera unese u politiku, da se vjera pomiješa sa politikom. A svakako za njih je još dalje i još mračnije nastojanje da politika primi islam, jel tako, da bude islamska politika, jel tako, da se uvede, jel tako, ili da se primjenjuje Allahov zakon i šerijat u potpunosti. To je onda, jel tako, 1/1, svi se slažu, jednoglasno kod njih ekstremizam. Pa je kod njih ekstremizam, na primjer ekstremizma je, i za njih su ekstremisti ljudi koji su pokušavali da se recimo u sudanskom zakonu ili u nekim muslimanskim zemljama u zakonu uvede zabrana alkohola i tako neke pojedinačne zabrane. Ili kao što je kod nas se desio slučaj ekstremizma, ovdje pod navodnim znacima, nemojte me bukvalno shvatiti, da je u parlamentu spomenuto da se ozakoni višeženstvo, jel tako, pa su svi skočili na noge, jel tako, i zaprepastili se otkud taj prijedlog da dospije na parlament, jel tako, kako uopšte, Bože, i smije rekao da se drzne da tu na ta vrata uvodi šerijat, a? Kao da je to bio neki od prioriteta. Dakle, na taj način se pristupa kod sekularista. Oni su sebi stavili zadatak, kako kaže jedna žena, ja ću ovdje citirati,
zove se Suad Mensi, jedna žena sekularista koja je napisala knjigu Hada huwa islamuhum, ovo je njihov islam. Na omotu te njene knjige je nacrtan čovjek koji nosi batinu, duge brade i kratke džilbaba, košulje do koljena. Na tom štapu piše El mev'ida el hasana, lijep savjet. Dakle, izrugivanje šerijata i svođenje šerijata na batinu. I u toj knjizi ona spominje, dakle, da govori o ekstremizmu i između ostalog sva priča tog ekstremizma svodi se na miješanje vjere sa politikom ili primjena šerijata ili oblačenje žena ili propisi određeni vezani za ženu. Čak šta više spominje da je od ekstremizma glasno učenje ezana. Jedan od oblika ekstremizma kod nje. Ono što je zanimljivo spomenuti jeste činjenica da ono što su sekularisti u muslimanskim zemljama okarakterisali kao pojave ili manifestacije ili pojave koje upućuju na ekstremizam i manifestacije ekstremizma, onda su sekularisti, obzirom da su držali čitavo ovo vrijeme vlast u svojim rukama, preko vlasti i preko zakonodavstva pokušali stvarno da razdvoje islam od šerijata. A oni koji znaju šta je islam, znaju da je to nemoguća stvar. Jer ono što se odvoji od šerijata neće se više zvati islamom, je li tako? Međutim, eto, oni su taj poduhvat poduzeli i trudili se da ga ispune. I ja ću vam ovdje pokazati, i nek kamera snimi, jedan dekret vlade u Tunisu, u kojem se naređuje učenicama i studentima, profesoricama i nastavnicama, kako će da izgleda njihova odjeća, kako imaju da se odijevaju, a kako ne smiju da se odijevaju. Kako treba da izgleda njihova odjeća. Pa u ovoj koloniji je kako ne smije da izgleda. Između ostalog ne smije da doseže tako do stopala. A kako mora da izgleda, mora da bude samo do koljena haljina, tako? Ili bilo koji drugi odjevni predmet, znači mora da bude do koljena. Ovdje znači dekret, dokument, kopija, broj 108, potpis, ministar za odgoj, nacionalni odgoj, Mohamed Feređ Ešadili, dakle, dokumentovano broj, datum 23.9.81. godine, tako da, znači, nema ništa što... Pa, ja bih da se malo zaustavimo na ovo. Pogledajte sad. Ekstremno je za njih bilo da žena u Tunisu spusti svoju odjeću do stopala, da pokrije svoje noge. S druge strane, ekstremno je da muškarci, tako, otkriju svoje, tako, noge ili dijelove svojih cjevanica. To je opet s druge strane ekstremno. Postavlja se pitanje, logika po kojoj su postupali ovi ljudi koji su ovi sekularisti, je zapravo logika jednog pravog ideološkog ekstremiste. Jednog pravog sekularističkog ekstremiste. Je li tako ili nije? Jeste. Nemoj slučajno da neko kaže da nije. Kako jeste? Ja sad postavljam pitanje, da li je žena koja svoju odjeću spusti do zemlje poštujući običaj Arapa, poznat običaj Arapa, da su njihove žene se pokrivale, poštujući svoj din, islam, to tako. Da li je ona ekstremna ili je ekstreman onaj koji je silom zakona primorava da se ponaša prema njegovom ukusu i njegovom viđenju. Ova žena koja se pokrije
I evo ove žene koje danas stave maramu ili ove žene koje još pokriju i lice, jer su oni nekoga na nešto prisilile, primorale, jer one nekome zulum čine, nepravdu, nekoga dovodi u nezgodnu situaciju ili vrše na nekoga pritisak time. Svoju ideju i svoje vjerovanje sprovode na sebi i u svom životu. I to se smatra ekstremizmom koji je rezultat ekstremnog vjerovanja. A nije ekstremizam da na osnovu ubjeđenja, sekularističkog ubjeđenja i vjerovanja se ista ta žena silom zakona i motkom natjera da se razgoliti i da se otkrije. Dakle, u svakom slučaju vidimo ovdje, dakle, i druge stvari. Vidjeli smo na dijelu taj sekularistički ekstremizam, ali to nije tema našeg govora. Taj sekularistički ekstremizam, on nije daleko ni od naše države, ni od ustanova ove naše države. Kad kažem naše, mi ovdje živimo, naša je, jel tako, makar je neki drugi svojata, jel tako, i mi ćemo je svojatati sebe. I ustanova ove države, tako na primjer, jedan od momenata tog sekularističkog ekstremizma došao je do izražaja, evo neki dan, jedan od naše braće je dobio rješenje suda da plati ekstremnu kaznu od 10.000 maraka. Dakle, maksimalnu kaznu. Zašto? Kaže, sljedeće piše u tom obrazloženju. U obrazloženju kaže da je on kršio kućni red državnog suda, to je bilo ovdje u Sarajevu, nedaleko od nas, dakle, da je kršio kućni red državnog suda. Kako je kršio kućni red državnog suda? Tako što nije htio da svoju ogromnu, mi je zovemo kapicu, skine sa svoje glave. Jer je miskin smatrao da je to njegovo pravo, da on ima pravo, jel tako, da nosi svoju kapicu makar i u prostorijama, jel tako, državnog suda, i smatrao je da to jednostavno da je slobodan i da ima pravo, da to nikome ne škodi. Međutim, državni sud ne smatra tako, nego kaže sljedeće: sud je svjedoku ukazao na, ovaj je bio naš brat u sudu u svojstvu svjedoka. Sud je svjedoku ukazao na neprihvatljivost ispoljavanja vjerske pripadnosti u javnim institucijama putem odjeće ili vjerskih simbola. To je neprihvatljivo. Kao i na obavezu suda da podržava i promoviše vrijednosti koje ljude zbližavaju i ujedinjavaju. Dakle, prevodim, ova kapica na mojoj glavi i na većinama vaših glava je stvar koja ljude udaljava. Jel' tako? Izaziva mržnju, jel' tako? I razjedinjava. A ne one koji razdvajaju i udaljavaju. Sud je posebno naglasio da prava pojedinca nisu apsolutna i da ona ne bi smjela da ugrožavaju zajedničke vrijednosti. Dakle, još nešto novo da naučimo. Ova kapica ugrožava zajedničke vrijednosti. Svjedoku je posebno stavljeno do znanja da pred sud dolaze ljudi različitih vjerskih ubjeđenja i različitih religije, da je neophodno povjerenje u sud i da zbog toga sud nije mjesto gdje se vjerska uvjerenja mogu ispoljavati na način koji diskredituje neka opšta pravila i načela koja važe u jednom multikulturalnom društvu. Pitanje: ovo multikulturalno društvo ovdje je zasluga čija? Komunista, sekularista ili muslimana? Čija je zasluga? Otkud ovdje uvozni multikultura? Zašto to ne postoji tako nešto u Srbiji i zašto nema tako nečega u Hrvatskoj u ovom obimu u kojem se ispoljava i koliko je prisutno kod nas u Bosni?
To je, ako niste znali, zahvaljujući i samo zahvaljujući tome što je Bosna daleko duže od Hrvatske i Srbije bila pod vlašću muslimana. Da ne kažem islamskom vlašću, tako, pod vlašću muslimana. I muslimani su ovdje, dakle, prije svega, mnogima je nepoznato da su zapravo Turci organizovali Pećku patrijaršiju. On je ustrojen, organizovao i tako dalje. Iako se mi ne slažemo sa njima, tako, nismo voljni što su to oni uradili, ali eto, da se zna, dakle, da je takav bio odnos. Prema tome, postavlja se pitanje, je li izazivam ja mržnju ako nosim kapicu i jesam li ja kriv što to nekome smeta pa on to mrazi? Ko je sad kriv? Jesam li ja kriv ako se ponašam kao musliman na javnom i u privatnom prostoru i u svakom drugom mjestu, u svim situacijama? Jesam li ja kriv ili je kriv onaj kome to smeta? I kod to izaziva mržnju? Ko je sad ovdje ekstreman? Ja koji propise svoje vjere želim da sprovedem bez ustručavanja, ili onaj kome to smeta? Ili onaj kome to smeta? Mi ćemo ovdje doći do i definicije ekstremizma kod kršćana da bi jedan drugi termin koji se zove fundamentalizam objasnili malo opširnije. Ali ću ovdje svakako ukazati na činjenicu da sud ovom značajnom odlukom koja će ostati zapisana u istoriji nezamislivo, smiješno i ne možete uopšte pretpostaviti, dakle, da je ovaj sudija i ovaj sud je ovakvu odluku donio radi čega? Da se ne povlači pred ovakvim oblicima ekstremizma, jer to može imati ozbiljne posljedice po ugled pravosuđa i stabilnost društva. Dakle, kapica narušava stabilnost bosanskog društva i narušava ugled sudstva, a ovdje svakako, dakle, sud svoj ugled utvrđuje i brani preko ove kapice, odnosno trenirajući strogoću kroz ovu kapicu predsjednik vijeća sudija Branko Perić. Možete zamisliti koliko je on zabrinut za stabilnost bošnjačkog društva, odnosno bosanskog društva, tako da su mu promakli svi, nećemo reći svi, ali da mu promiču svi oni koji najčešće i najozbiljnije zapravo ugrožavaju stabilnost ovog društva, od onih koji zagovaraju, jel tako, zapadnu Bosnu, pa zagovaraju, jel tako, odcijepljenje Republike Srpske, da ne govorimo dalje. Međutim, i države i državne institucije ostaju slijepe na to, i ovo želim da iskoristim priliku da kažem, ni zbog čeg drugog, osim zbog toga što su državne institucije pod velikim uticajem Beograda i, dakle, sila svana. Jedan detalj, braćo, za onu akciju koju su nazvali Svjetlost, beogradski novinari su 8 sati prije nego što je počela dolazili na teren u Rahić i raspitivali kad će početi. Od mještana raspitivali je li prošla policija i tako dalje. Pa vam to govori, dakle, i ovo je ozbiljan podatak za one koji žele da, za analitičare, oni koji žele da se pozabave ovim problemom. Sljedeća stvar i zanimljiva i najzanimljivija stvar i na kojoj ćemo se najduže zadržati jeste kako su na zapadu definisali ekstremizam. Na zapadu ima nešto što se zove fundamentalizam. Taj fundamentalizam vezan je za kršćanstvo i tu je pojava u kršćanstvu. Ta pojava na zapadu je pojava koja se gleda, na nju se gleda sa odvratnošću, sa strahom, jel tako? Gleda se kao nešto nazadno i zaostalo, nešto što je van pameti i to u stvari jest van pameti. Zašto? Zato što ovi fundamentalisti u kršćanstvu zagovaraju doslovno pridržavanje evanđelja i svega što je u evanđelju i da je to istina, a da ništa drugo nije istina. I ljudi, dakle, koji znaju koliko ima proturječnosti, kontradiktornosti, laži, neistina, naučnih neistina, jel tako, koliko ima
u evanđelju, dakle za njih je odvratno i neprihvatljivo da se tako pristupa evanđelju. Međutim, ovaj termin je prenešen u istom značenju i na muslimane. Pa su i za muslimane rekli, jel tako, fundamentalisti. Pa je ovo treći termin koji ima isto znači. Fundamentalisti zapravo na zapadu imaju, želi se ukazati na ekstremiste, u današnjem savremenoj terminologiji koja se najčešće koristi jeste teroriste. Jeste teroriste. Pa ćemo čitati neke od njihovih izvještaja, odnosno njihovih tekstova, njihovih analitičara, učenjaka koji se time bavili, da bi stekli dojam kako oni gledaju šta je to za njih ekstremizam na zapadu. Pa kaže Harriet Dickwijen, ovaj čovjek, on je kršćanin, Sirijac, ima američko državljanstvo, rođen je u Siriji, predaje političke nauke na univerzitetu u New Yorku, radio je dakle za potrebe, odnosno na institutu za potrebe Ministarstva vanjskih poslova Amerike. I bio je dakle savjetnik u velikom broju američkih institucija koje su se bavile dakle Bliskim istokom. Pa sad imate pojma znači o kome se radi. Pa on pod naslovom stvari ili pokazatelji fundamentalizma, odnosno ekstremizma u islamu, odnosno kod muslimana. Pa on kao pokazatelje tog ekstremizma nabraja sljedeće stvari. I vi sad zamišljate, Bog zna šta je to, tako? Kako, šta su to stvari koje ukazuju na ekstremizam? Pa prva stvar kod njega jeste da čovjek koji obavlja 5 dnevnih namaza u mesdžidu redovno, jer tako, je prvi pokazatelj ekstremizma. To je prvi pokazatelj ekstremizma. Kod ovog čovjeka. Vi znate da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je najteži, da ne citiram sad cijeli hadis, najteži namaz za munafike, jacija i saba, a onda na kraju hadisa kaže dođe mi da naredim nekom drugom da predvodi namaz, a da ja odem da zapalim kuće onima koji ne dođu na namaz. Dakle, šta je u očima ovog čovjeka Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Ništa, ne treba dalje. Dalje, kaže, dalje pokazatelj ekstremizma jeste da je to nastojanje da se sprovede svih 5 ruknova islama. La havla wa la quwwata illa billah. Bio mi je neki dan, prije nekoliko mjeseci, jedan novinar pokaže ja sam musliman. A ja ga pitam, a znaš li ti koji su to ruknovi, odnosno šartovi islama, tako sastavni temelji islama, glavni dijelovi islama? Kaže, nešto smo učili iz vjeronauke, ali ja sam to zaboravio. Ne znam istina. A vidiš, ovi, tako, analitičari znaju. Oni znaju. Usput da kažem da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao bunijel islamu ala hamsin. Islam se temelji na 5 stvari. Ovo na čemu je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da se na njemu temelji islam, to je kod zapadnjaka šta? Pokazatelj ekstremizma. La havla wa la quwwata illa billah. Zatim kaže nastojanje da se živi primjernim životom. A šta treba da nastojimo da živimo neprimjernim životom? Nastojanje da se živi primjernim životom uz napuštanje onoga što je zabranjeno u Kur'anu kao što je vino, pijenje alkohola. To je pokazatelj ekstremizma. Pa kad oni hoće da ispitaju nekoga je li ekstremista ili nije, ponude mu čašicu. Tako. I on propadne na testu. Propadne na ispitu. Zatim kaže razmišljanje, vjersko razmišljanje i analiziranje i čitanje Kur'ana sa razmišljanjem. I ostale islamske literature
intenzivno. Dakle, od pokazatelja ekstremizma jeste da se uči Kur'an, da se čita Kur'an. Pa šta bi onda oni rekli za hafize Kur'ana? Nek znaju hafizi Kur'ana svi redom, da oni na zapadu nisu ništa drugo do ekstremizma. Tako. S druge strane, Allah subhanahu wa ta'ala naređuje da upravo Kur'an čitamo sa razmišljanjem. Efela yatadabbaruna al-Kur'an. Zašto oni ne razmisle o Kur'anu? وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Da je od nekog drugog mimo Allaha našli bi u Kur'anu brojne proturječnosti. أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ عَلَى قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا. Zašto? Kako ne razmisle o Kur'anu? Ili su im srca zaključana? إِنَّ فِي ذَلِكَ لَذِكْرًا. Zaista je u Kur'anu opomena. لِمَنْ كَانَ لَهُ قَلْبٌ أَوْ أَلْقَ السَّمْعَ وَهُوَ شَهِيدٌ. Za onoga ko ima razuma, ko ima pameti. Je tako? I sluša, a priseban je. Pa Kur'an od nas traži da imamo pameti, da slušamo i da smo prisebni kad čitamo Kur'an. A na zapadu nam žele da ne čitamo Kur'an nikad. A ako ga čitamo, da to ne bude sa nikakvim razmišljanjem. Tako? Ako baš moramo da čitamo, onda nek to bude samo na dženazi. Zatim, učestvovanje u džematskim aktivnostima. Ako ima neki džemat pa neka predavanja, jel tako, onda učestvovanje, prisustvovanje tim predavanjima smatra se pokazateljem ekstremizma. Sad vam je jasno zašto mi pred većinom, ne još uvijek pred svim, ali pred većinom i pred mnogim mesčidima u ovoj državi imamo redare koji popisuju, jel tako, ulaz i izlaz. Stavljaju recimo. Plus minus. Zbog ovoga, zato što je to pokazatelj čega? Ekstremizma. Ovi se nadaju da neće ovi redari doći na njihova vrata, tako? Međutim, mi im obećavamo da će brzo doći na sva džamijska vrata. Tako kao što se događa na zapadu, pod navodnim znacima, tako, demokratskom zapadu. Zatim, učestvovanje u humanitarnim aktivnostima džemata i zajednice muslimana. Pa nek ne misle ovi koji nosaju vreće sa brašnom, jel tako, i nude ljekarsku i drugu socijalnu pomoć i bilo kakvu pomoć muslimanima, nek ne misle da su izišli i da je ta njihova aktivnost bezazlena u očima zapadnjaka. Bez obzira na njenu nevinost, jel tako, oni to smatraju kao tako pokazateljem ekstremizma. Puštanje brade i posebna odjeća, to da ne govorimo, tako? To je, dakle, opšte poznata stvar. Kaže, ovo je obilježje svih ekstremista, ali ima i oni koji su posebno, znači, posebno obilježje ekstremista koji su aktivni, jer ekstremisti mogu biti pasivni i aktivni. Ovi aktivni ekstremisti, zamislite, ima jedan zanimljiv pokazatelj, neću sve čitati da vam ne nešto do sad vidim, mnogi napuštaju salu. Dakle, jedan zanimljiv pokazatelj. Kažu, ovi koji su aktivni, oni, kaže, nastoje da žive zajedno na određenim područjima. Neće ništa prevoditi, svako sebi nek prevede. Kaže, im nastoje da žive zajedno okupljeni u određenim područjima i tako dalje. Ili, kaže, najčešće posjećuju određene džamije. Tako? Pa je najvažniji obavještajni podatak koji prikupljaju hrvatski obavještajci na hrvatskoj granici od desetine hiljada možda građana ove države, a da niko nije protestovao, ni spomenuo, ni zauzeo se, ni na kakav način primijetio to, a to je pojava koja traje duže od 5 godina, 6 godina, dakle maltretiranje, stajanje, čekanje po 5-6 sati, da bi taj, dakle, obavještajac ili inspektor pitao u koju džamiju ti u Austriji ideš. Zašto on pita šta je važno u koju džamiju idem? Zato što je to pokazatelj ekstremizma. Pokazatelj ekstremizma. I tako dalje, dakle, preskočit ću ovo poglavlje,
ovaj čovjek se pozabavio i time, zamislite, da je izabrao izraze i kovanice, kao tako, izraze koje ekstremisti najčešće koristi. Pobrojuju ih. Pa kaže, kad neko u svom govoru često koristi sljedeće riječi, to je pokazatelj ekstremizma kod njega. Pa ako često koristi riječi džahilijet, fesad, kufr, tako, Allahovi neprijatelji i neprijatelji čovječanstva, sile zla, i ako koristi često izraz šeitan, zindik, munafik, dal, zaluto, bid'a, novotarija, novotar, sve je kod sebe šartove, a tako ispunio, sve je ispunio ove šartove. A ja mislim da mi, jel tako, nijedno sjelo ne propustimo, a da sve ovo redom ne spomenemo. I sad meni nije jasno kako on to sijeli sa nama svaki dan. Dalje, vidimo dakle da su ljudi pokušali, drugi učenjaci, kao što je John, ovdje je na arapskom, ako koristim arapske izvore, pa ćete mi halaliti ako, dakle, interpretacija ili transkripcija ne bude uspješna, nisam John Sposto ili Sposito, Esposito, eto, Jezajte Allah hajren, nek se me spasio sad, John Esposito, tako. On je inače američki orijentalista koji je živio dugo u islamskom svijetu, dakle, govorio je o islamskom buđenju, savremenom islamskom buđenju. On je profesor na vjerskom institutu Sveti križ u Americi, tako u jednoj od američkih država. Pa je on zaokružio, znači, ideološki, šta je to, koji su to, kakva je ideologija, akidu, definisao akidu svakog ekstremisti. Pa kaže, ekstremista vjeruje da je islam jedan potpuni način života, jedan kompletan sistem života. Dakle, šta je za njega Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Koji je ashabe podučio i načinu kako će obavljati nuždu i kako će se očistiti poslije obavljanja velike i male nužde. Podučio ih se u čitavom životu. Šta je za njih islam ako nije ekstremizam? Islam kod njih jest jednako šta? Ekstremizam. Jer svi muslimani znaju da je islam kompletan sistem života. Jer Allah subhanahu wa ta'ala je objavio ajet u tom pogledu: El jeume ekmentu lekom dinem. Danas sam vam vjeru usavršio. Pa je ova vjera savršena. Kako bi ova vjera bila savršena, a da nije sve detalje života i dala upute muslimanima za sve stvari njihovog života? Dalje, kaže, svako ko smatra da je uzrok slabljenja islama i muslimana i slabosti muslimana danas njihovo zastranjivanje u vjeri, je zapravo šta? Pokazatelj da on ima ekstremističko vjerovanje i ubjeđenje. Svako ko vjeruje da je vađib muslimanima da slijede objavu, dakle da slušaju šta piše i da poštuju šta piše u Kur'anu i šta je došlo u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kogod tako vjeruje, on je kod ovih šta? Ekstremista. Kogod vjeruje da muslimani trebaju da napravi obnovu, da tako, revoluciju, na način kako je to uradio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, na isti način, on je ekstremista. Kogod vjeruje da muslimani moraju, da im je vađib da praktikuju šerijat, Allahov zakon, on je ekstremista. I tako dalje. I tako dalje. Zatim posebno naglašava, jel tako, dodatne stvari koje su vezane za one koji se mogu karakterisati, jel tako, dodatnim svojstvima, da su skloniji, dakle, terorizmu, pa kaže, svi oni koji smatraju da na zapadu postoji zavjera protiv islama i mržnja protiv islama, zapravo su ekstremisti. Jok, na zapadu postoji velika ljubav prema muslimanu. I to vidimo ovih dana, tako, posebno se očituje i svjedocima, tako, šta se događa
ovih dana u Francuskoj, tako i Americi, filmovi, karikature i tako da. Ovo nije ništa novo, tako. Zapravo, zapadnjaci i kršćani općenito i židovi svoju, vidite, mi da bi ispoljili svoju vjeru, mi ne moramo, dakle, nužno pokazati mržnju prema nečemu, prema drugim. Nije, znači, nužna, ne prati nužno, ne ide u svim životnim situacijama, jel tako? Da mi ispoljavamo mržnju prema drugim, prema njihovim zavodama, jel tako? Nego je nama dovoljno da ispoljavamo svoju vjeru. I mi kad hoćemo da klanjamo, ne klanjamo da prkosimo nekome. I zato što nekoga mrzimo. Klanjamo zato što je to naša obaveza, propis naše vjere, jel tako? Kad puštamo brade, propis naše vjere, ne puštamo i zbog toga što nekoga mrzimo i da pokažemo kako mi nekoga mrzimo i nekome prkosimo. Shvatate, braćo? Međutim, obzirom da je kod židova i kršćana njihova vjerska praksa zapravo prazna i zapravo što tu nema vjere i nemaju kroz što pokazati, jel tako, svoje vjerske osjećaje, njima ostaje da to pokazuju samo kroz mržnju prema muslimanima. Pa tako ćemo, na primjer, vidjeti da Srbi na našim prostorima i Hrvati pokazat će i svoje srpstvo i koliki je on Srbin kroz što. Nema drugog načina osim šta? Kroz mržnju, jel tako, prema muslimana, prema Turcima, jel tako? Šta je drugo pokazati? Tako isto na zapadu. Ove pojave su zapravo pojave pokušaja od pojedinaca da iskažu svoje pripadnost kršćanstva, tako kako? Kroz mržnju prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i ovom ummetu. Vidjeli smo, znači, njihove analitičari kako smatraju i posmatraju islam kao ekstremistički, jel tako? Pa kogod smatra da je džihad vjerska obaveza u islamu i da je džihad vađib od vađiba vjeri, jel tako? On je ekstremista. Zašto? Zato što je kod njih džihad upravo šta? Jest jednako terorizam. Za njih je džihad nasilje, jel tako? Nasilje i terorizam. Teror. A za nas je džihad ono što je Allah subhanahu wa ta'ala u Allahovoj knjizi objavio. Šta? Najbolja sto djela. Tako, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je džihad zurvetu senamil islam, vrhunac islama. Allah subhanahu wa ta'ala kaže inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi. Allah voli oni koji se bore na njegovom putu. Al tako, makar na zapadu takve ne voljeli i na istoku isto tako, Allah takve pak voli i mi vjerujemo da Allah takve voli. Al tako? I mi ne krijemo da i mi takve volimo. Al tako? Da smijemo to sakriti. I kad bi pokušali da to sakrijemo, ne može, ne ide. Al tako? Ne bi išlo. Zatim, zamislite, jedno od ekstremističkih vjerovanja jeste vjerovanje da su židovi kršćani nevjernici. Što smije? Pa jeste, zapravo. Židovi kršćani da su nevjernici, ko tako vjeruje, on je ekstreman. Ja se pitam, subhanallah, postoji li jedan židov i kršćan danas na dunjaluku, pa da misli za muslimane da su vjernici? Pa dobro, ako misli za nas da smo vjernici i da smo na pravom putu, što im da sprečava da krenu tim pravim putima? Pa šta je ono što sprečava ljude da prihvate islam? Osim to što smatraju to zabludom i straputicom. Šta im sprečava? A smatraju ono na čemu su oni šta? Pravim putem. Pa nema također ni jednog židova da smatra kršćane vjernicima, nema nikoga od kršćana da smatra židove vjernicima i tako dalje, da ne govorimo o njihovim sektama koji se međusobno tekfire, tako? Koji se međusobno tekfire. Ima jedna zanimljiva stvar, možda sam odlučio da nemam orijentacije, požurit ću za Allahovu pomoć, pokušat ću, ali smatram da je dragocjeno da se spomene. Bio je jedan seminar, jedan važan skup koji je organizovala komisija, znači, koja je ogranak komisije koja brine o vanjskim stvarima Amerike, a znači pod direktnom je upravom Kongresa američkog. Ta ogranak te komisije je jedna komisija koja se zove Europska komisija za
razmatranje ili za pitanja Evrope i Bliskog istoka. Pa na tom kongresu su iznešeni određeni tekstovi koji također će nam pomoći da shvatimo kako Zapad gleda na ekstremizam kod muslimana. Pa jedan od tekstova kaže Daniel, koji je također jedan od poznatih analitičara američkih istraživača, kaže da ekstremisti nastoje da primjenjuju ono što je u Kur'anu i smatraju da je Kur'an ključ njihove politike. To je glavno obilježje ekstremizma, kako je on zaključio. Zatim je podijelio muslimane, savremene muslimane na 3 grupe. Pa kaže, prva grupa sekularisti, zatim islahijun, ja bih rekao reformisti i usulijun, ekstremisti, je li tako, fundamentalisti. To su 3 kategorije. Pa kaže, sekularisti, oni žele, znači, da bude kod muslimana kao na zapadu. Sekularizam. Tako, da se vjera udalji od praktičnog života i tako dalje. Ovi reformisti, tako, ili reformatori, oni nastoje da izvrše reformu na način da miješaju između šerijata islamskog i zapadnih standarda. Miješaju i tumače šerijat, tako, prema zapadnim standardima. Tako ćete naći kod ovakvih, na primjer, ima jedna knjiga prevedena, govori o Ebu Bekru i Omeru, čitali ste. Tamo recenzent u jednoj rečenici kaže o Ebu Bekru i Omeru, o njihovoj vladavini kaže, iako njihova vladavina nije zadovoljavala standarde savremene demokratije, ipak, i tako dalje, nas ne interesuje sad ovo dalje, ali ovo, dakle, da se nastoji šta? Da islam se prikaže i da se nastoji, znači da islam bude prema standardima, savremenim standardima, demokratskim standardima u Evropi. A kakvi su to standardi? Da nas Allah od njih sačuva, nemamo vremena da to sad sve analiziramo, nemamo vremena da to analiziramo. Nego ćemo samo još spomenuti jednu važnu stvar, a to je da je James Barr rekao, da je, doslovno je rekao sljedeću stvar, da je islam, da se za islam može zapravo reći da je fundamentalistički, odnosno ekstremistički. Zašto? Zato kaže što svi muslimani vjeruju da je Kur'an objav od Allaha, da u Kur'anu nema greške, da je on čist od bilo kakve greške, da je on sav i cijeli ispravan, tako u njega vjeruju. Iako su neki pokušavali da razdvoje, dakle, između, jel tako, fundamentalizma i terorizma. Između fundamentalizma i terorizma, kao što je to pokušao James Barr, odnosno James Barr, pokušao je da razdvoji ta dva pojma, međutim na zapadu se to uvijek govori u jednom kontekstu, uvijek se spominje, jel tako, kao dva istovjetna termina ili da ovaj drugi proizilazi iz ovog prvog. Ima jedna i značajna institucija danas u svijetu, jedna od najvećih ideoloških instituta i institucija koja se također bavi i bavila se islamskim ekstremizmom. Pa je jedna žena koja radi pri tom institutu formirala jedan izvještaj u kojem je muslimane podijelila na ekstremiste, na tradicionaliste, na moderniste i na sekulariste. Modernisti i sekularisti, kaže, oni su naši prirodni saradnici, jel tako? Međutim, šta treba u tom izvještaju? Kaže, šta ona savjetuje američkoj administraciji? Izvještaj je napisan kao savjet kome? Američkoj administraciji. Pa ćete vidjeti da američka administracija i mnogi kod nas već sprovode mnoge savjeti iz ovog izvještaja. Pa kaže, treba zaposliti tradicionaliste. Nakon se ovdje misli na tradicionaliste, ne misli se na selefije. Jer selefije su zapravo tradicionalisti. Ne, nego se misli na Hanefije, Malikije, Šafije. Je li tako? Sljedbenike, tradicionalne sljedbenike mezheba u islamu.
njih treba zaposliti da se bore protiv ovih prvih koji je nazvala mutešedidun, tako ekstremiste. I njih treba pomoći im studije, formiranje posebnih instituta za analize i studije, pomoći da se mogu ideološki i sa dokazima hrvati sa ekstremistima, jer kaže ekstremisti su jakog dokaza i neprestižni u raspravi. Tako kaže, tako. Zato treba ove pomoći da budu uspješni, tako. Ova žena je supruga Zemalaje Halila Zade, jednog čovjeka koji ima američko državljanstvo, porijeklom je Afganistanac, koji se smatra inženjerom afganistanskog rata. Je tako? Bio je prije toga ambasador u Afganistanu i Iraku, a vidjeli ste šta je bilo sa Afganistanom i Irakom. Pa kaže ona dalje u tom izvještaju. Treba forsirati i pomagati sufije, a samim tim i šije, jer kaže Ibn Haldun da nema šija, ne bilo ni sufija. Ne bilo ni sufija. Zatim kaže, što se tiče ovih ekstremista, vađib je boriti se protiv njih, uništiti ih, dokrajčiti ih. Ovo je šteta da ne snimi televiziju. Dokrajčiti ih. Vađib je, dakle obaveza, američka je obaveza da ove uništi, dokrajči. Najbolji od njih su oni koji su mrtvi, zato što su oni neprijatelji demokratije i zapada. Zašto? Zato što su oni neprijatelji demokratije i zapada. A zapad je prijatelj islama i muslimana. Tako ona kaže. Zatim kaže, ovi propagiraju džihad. Šta je još njihova karakteristika? Oni nastoje da detaljno tumače Kur'an. A šta treba Kur'an? Da se tumači površno, a sve ćemo ostalo u životu analizirati detaljno. Samo Kur'an nikako detaljno, tako? Oni žele da povrate islamski hilafet, žele da se sprovodi šerijat i što je najgore u ovom slučaju, kaže, oni ne izbjegavaju da koriste savremene metode i tehnologiju, tako, u ostvarivanju svojih ciljeva. Dakle, nisu zaostali da su protivnici tako, tehnološkog razvoja i napretka. I onda što je najvažnije, što je krem koji sam vam ostavio na kraju, ovaj kolačić, za kraj da dobro zapamtite, kaže to su, pa ih je doslovno nabrajao, da se ne bi ko zavarao, da ne bi ko pogriješio. To su sljedbenici Al-Qaide, znači kao organizaciji, oni koji su odani Al-Qaidi i oni koji se sa Al-Qaidom saosjećaju. Ovo je poznato, je tako? I prirodno da njih tako smatraju. Međutim, i Selefije, doslovno tako stoji u izvještaju, i Selefije, i Vehabije. Dakle, da ne promaši nikad, tako da se niko ne nada da se ga ovi omašen i da ga nisu stavili u ovaj tor. I neka niko od ovih ne nastoji da izađe iz ovog okvira u očima zapada, jer je to nemoguće. Moguće je samo ako izađe iz okvira islama. Tek kad napuštiš islam i izađeš iz okvira islama, onda ćeš kod njih biti prihvaćen kao umjeren. Zato što si već prešao crtu na njihovu stranu. I naravno, ovo je kraj onoga što sam ja morao imao obavezu da još brže pročitam. Ono što potvrđuje ove moje posljednje riječi, da u očima zapada ništa od naše vjere nije bezazleno i da je sve od naše vjere ekstremno, potvrđuje i pogovor koji je napisao napisao je jedan hrvatski vojni analitičar Fran Višnar na knjigu El Qaidin džihad u Evropi.
knjigu je napisao Amerikanac, da vas ne zamaram, ali u tom pogovoru na hrvatski prijevod te knjige Frank Višnjar kaže: oni se, ko? Muslimani, oni koji su učestvovali prije svega u bosanskom odbrambenom ratu, oni se, primjerice u BiH, više ne odvijaju njihova obuka i priprema za terorizam. Ne odvija se u barakama gdje se stalno rastavlja i sklapa naoružanje, nego u udobnim prostorijama. Šta se tamo radi? Službeno u svim tim odgojno-obrazovnim centrima na raznim stranama svijeta drže se razni vjerski tečajevi. Dakle, sve ono što mi zovemo medresama, halkama Kur'ana, dersovima, jel tako? Sve je to šta? Nije ništa drugo nego paravan. Iza tog paravana, on kaže dalje, iza tog paravana brusuje se osobe koje će sutra postati konspirativni članovi mreže, kakve mreže? Teroristički. I uključiti se u rad neke od europskih ćelija, kakvih ćelija? Teroristički. Dakle, svaka naša aktivnost je šta? Paravan. I samo šta? Priprema za terorizam. Pa nek ne misli naša braća kad sjedu i uče Kur'an, da je to u očima Frana Višnjara i njegove sorte nešto bezazleno. Jel tako? Zašto se boje? Mi svakako kažemo, oni ne shvataju. Ono što se njima događa je dužna posljedica njihove politike, njihovog stanja i ono što nužno proizilazi iz samog islama. Jel tako? Zato, otkud sad da se mi čudimo njihovom neprijateljstvu prema islamu? A je li istorija čovječanstva ispunjena ičim drugim osim njihovom mržnjom prema islamu, napadima na islam? Od Herakla, jel tako, pa na ovamo. I ja bi s ovim završio, tražim havala što sam bio bezuspješan u pokušaju da to skratim i da vam to prikažem na jedan zanimljiv način. Međutim, bez obzira kako sam to prikazao i bez obzira što sam bio prinuđen da mnoge stvari preskočim, na kraju se zaključuje da na zapadu istinski terorizam još uvijek nije definisan. O tako? Pravi terorizam nije definisan. Nisu definisali ni islamski terorizam. O tako? Zašto? Zato što je za njih islam jest jednako terorizam, vidi se iz njihovih tako, tekstova i dokumenata kod njih. Ali mi ćemo otkriti jednu drugu stvar. Oni i ne mogu definisati terorizam. Kako će definisati? Ako kažu to je nasilje, pa ko danas više koristi nasilje od njih? Ako kažu to je ubijanje civila, pa ko više civila pobije na dunjaluku od njih? Ako kažu to je, što god kažu, pa oni prednjači u tome i to je tema mog kolege. To je tema mog kolege. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.